Glumac Frank McRae preminuo je u 80. godini od posljedica infarkta. Najpoznatiji je po ulogama u akcijnim filmovima, a imao je karijeru i u američkom fudbalu. Od njega su se oprostili brojne kolege, a na zvaničnom Twitter profilu filmova o Jamesu Bondu objavljena je dirljiva poruka. Žao nam je zbog vesti o smrti Franka McRae-a. On je igrao Sharkija u Dozvoli za ubistvo. Naše misli su uz njegovu porodicu i prijatelje. Osim uloge Sharkija u Dozvoli za ubistvo, Franka ćemo pamtiti i po mnogobrojnim ulogama u nekim od najgledanijih filmova.